2-3 minuta dok oni odrade s loptama i onda će. Poštovani gledalci, dobroveče i sportski pozdrav iz hale sportova Kolibaši u Brašovu, gde će za koji trenutak početi meč trećeg kola Eurohold Balkanske lige u košarci, u kome se sastaju domaći Kvadripol iz Brašova i radnički 034 grupa iz Kragujevca. Kragujevčani su u Brašov doputovali u sledećem sastavu: 4 Radovan Pešić, 5 Dušan Vučićević, 6 Petar Beajder, 7 Ivan Milošević, 8 Danilo Drašković, 9 Dimitrije Milić, 10 Nikola Jeftić, 11 Uroš Duvnjak, 12 Mitar Živanović, 13 Nenad Pavlović, 14 Rajko Kljajević i 15 Stefan Arnaud. Trener je Zoran Cvetanović. Domaći tim koji večeras nastupa u belo-plavoj sportskoj opremi nastupit će u sledećem sastavu: 4 Andraj Mandaše, 5 Darko Veljović, 6 Jonu Dragošin, 7 Enes Hadžibulić, 8 Radu Palučujić, 9 Raul Flaundra, 10 Leroy Dawson, 11 Rašovan Brouc, 12 Senai Islem, 13 Saša Mijajlović, 14 Nenad Marinković i 15 Alex Hartman. Trener je Danka Lancea. Ove dve ekipe u prethodnom delu ovog takmičenja, odnosno u prethodna dva kola, imaju isti skor. Nisu zabeležili ni jednu pobedu, odnosno pretrpeli su po dva poraza, što znači da će posle večerašnjih 40 minuta bar jedan od ova dva tima pomeriti se sa mrtve tačke. Planovi Radničkog što se tiče Balkanske lige odavno su već poznati. Kragujevčani će ovo takmičenje iskoristiti za promociju i imena kluba i grada, kao i za promociju mlađih igrača koji su ove sezone u sastavu ekipe Radničkog 034 grupe. Na samom startu jedan efektan ulaz Nenada Pavlovića na drugi obruč, kojim je Radnički došao do prvih poena. Već po sastavu Radničkog na parketu potvrđuje se da trener Cvetanović ne odstupa od koncepta koji je zacrtao pre početka ove sezone, tako da Radnički je počeo sa petorkom Milić, Vučićević, Pavlović, Jeftić i sa brojem 12 Mitar Živanović. Sa druge strane Mandaše, Rašovan Brouc, Jonut Dragušin, Alex Hartman i sa brojem 5 Darko Veljović, nekadašnji košarkaš Kragujevačkog Radničkog, koji od ovog leta nastupa za rumunskog prvoligaša. Dimitrije Milić na liniji slobodnih bacanja oba puta precizan i već pre isteka prvih 60 sekundi Radnički ima 4 poena. Sa druge strane, Kvadripol iz Brašova nije uspeo da realizuje svoj prvi napad na utakmici. Pokušaj za 3 poena Mandaše neuspešan, još jedan visok skok Pavlovića i to njegov treći, zatim i lagan ulaz, laki poeni Radnički za samo 60 sekundi stiže do prednosti od 6-0, što je uslovilo da trener domaće ekipe Danka Lancea zatraži prvi minut odmora na utakmici. Ekipa Kvadripola ove sezone dobro je otvorila takmičenje u nacionalnom šampionatu Rumunije, tako da posle 4 kola ima 3 pobede i 1 poraza. Kada se priča o timu Kvadripola, ne može da se i ne spomene grad Brašov, koji se svrstava svakako u jedan od najlepših gradova u Rumuniji. Nalazi se na 600 metara nadmorske visine u samoj blizini, odnosno u podnožju Karpata. Prostire se na 267 kilometara kvadratnih i prema poslednjem popisu stanovništva ima blizu 450.000 stanovnika. Sam Brašov je grad duge istorije, osnovan 1252. godine, a najpoznatija građevina u gradu je Biserica Negra, crkva koja je izgrađena u gotskom stilu sredinom 15. veka. Ovaj grad su kroz istoriju dugo gradili i Nemci, pa otud grad ima i još jedan naziv. Nemačko ime ovog grada je Kronstadt. Utakmica je nastavljena posle minuta odmora koje je zatražio trener Kalancea. Videli ste
da je Brašov propustio da realizuje još jedan napad uspešan. Skok prvi na utakmici za Mitra Živanovića, sada Jeftić i Darko Veljović u duelu. Vučićević. I prvi prekršaj na utakmici sviran Vučićeviću. Prilika za ekipu Kvadripola da u nastavku konačno dođe do prvih poena. Trenutno ovu utakmicu posmata blizu 500 gledalaca, ali je najveći broj navijača Kvadripola upravo na tribini gde se i nalazi naša ekipa, 200 najvatrenijih navijača sa zastavama, bubnjevima. Pozdravlja uveliko prvi poen svoje ekipe na utakmici i strelac je upravo i najbolji igrač ovog tima, rumunski reprezentativac Jonut Dragušin. Prošle sezone igrao u Španiji u ACB ligi, a ove sezone vratio se u Rumuniju i svakako je prva udarna igla ekipe Kvadripola. Sada i prvi prekršaj igrača sa brojem 11, Rašuona Brouca, jednog od dvojice tamnoputih igrača u timu iz Brešova. Drugi je Leroy Dawson, ali bar što se tiče Balkanske lige, Leroy Dawson nije dobijao previše prilike, dok je Brouc ostvario svakako zapaženiji učinak. Mandaša je u duelu sa Milićem igrao nogom. Biće to nove 24 sekunde za napad Radničkog 0-34 grupe. Milić, Pavlović i Aleks Hartman. Pavlović pokušava da asistira Vučićeviću, nije prošla ova lopta, prilika da Kvadripol dođe do bržih poena. Darko Veljević je pogrešio, iako se meni učinilo da je lopta dotakla nekog od igrača Radničkog, svakako ona pripada timu iz Kragujevca, koji je u prva dva kola poražen na domaćem parketu od ekipe Feni Industrija, a u drugom kolu je poražen od ekipe Crnog Mora u Varni. Milić dosta hrabro preko Dragušina, nije prošao, sada skok Jeftića, prva blokada na utakmici, ali greše i domaći igrači. Još jednom je Vučićević precenio svoje mogućnosti, Dragušin beleži drugu rampu, zatim nisu priznati poeni Darka Veljovića, okleva je sa ovom asistencijom Aleks Hartman, potrudio se da bude više učinjen